A Naučno-tehnološki park Crne Gore objavljuje je 3 javna poziva za prijem prvih stanara. Kome je upućen poziv? Da li je ovo značajan korak u podršci razvoju inovacija, tehnologija i preduzetništva u Crnoj Gori? Budući da je park nedavno otvoren, kako izgledaju prvi radni dani? To će nam sve kazati naš gost. Sa nama je Radivoje Drobnjak, menadžer za programske aktivnosti u Naučno-tehnološkom parku. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro vašim gledalcima i hvala vam na pozivu. Čekalo se sa tim zvaničnim startom, čekalo se da se pripremi zgrada, malo su se čak bili i rokovi produžili, ali evo vi ste već onako krenuli polako da radite. Koji su uslovi za prijem novih stanara i šta uopšte znači prijem stanara u Naučno-tehnološkom parku? Pa, kao što ste rekli, da, čekalo se, ali nije se baš čekalo u bukvalnom smislu te riječi. Naučno-tehnološki park je osnovan prije 4 godine i za te 4 godine mi smo vrijedno i marljivo radili da bismo se pripremili upravo za ovaj događaj o kojem jutro govorimo. Prijem stanara znači da smo se spremili, da smo ušli u jednu jako važnu i osjetljivu fazu poslovanja Naučno-tehnološkog parka. Stanari su korisnici usluga Naučno-tehnološkog parka, popularno se tako naziva ili žargonski, ali stanari su zapravo kompanije, razvojni timovi ili posebna odjeljenja određenih kompanija koja rade na inovativnim projektima, koje rade na primjeni visokih tehnologija, koje u osnovi donose neku novu vrijednost ne samo ekonomiji nego cjelokupnom društvu, i njihova uloga u Naučno-tehnološkom parku jeste upravo ta podsticaj inovativnih aktivnosti, podsticaj inovacija, doprinos i stvaranje neke dodatne vrijednosti. Mi smo raspisali 3 javna poziva. U stvari, to je jedan javni poziv koji je segmentiran na 3 cjeline. Namijenjen je prije svega start-up kompanijama i spin-off kompanijama. To su kompanije koje se bave visoko inovativnim aktivnostima, koje imaju ozbiljan ili visok potencijal rasta, ne samo na domaćem, nego na međunarodnom tržištu. I to je jedan u osnovi prva ciljna grupa koja je zainteresovana, odnosno za koju je Naučno-tehnološki park zainteresovan, zbog toga što upravo kroz stimulisanje start-up kompanija želimo da stimulišemo dalji razvoj inovacionog ekosistema u Crnoj Gori. Osim njih, u okviru tog poziva stvorili smo prostor i za inovativne, odnosno za timove sa inovativnim potencijalom. Svjesni činjenice da u Crnoj Gori postoji veliki broj kreativnih ljudi, nekad se ono vrlo često kaže mladih kreativnih ljudi, ali vjerujte mi, kroz godine rada shvatili smo da se inovacijama bave ljudi od 7 do 77 godina, tako da smo i za njih stvorili prostor. Drugu grupu čine pravna lica koja obavljaju inovacijnu djelatnost. Žargonski rečeno kažemo da su to već postojeće kompanije ili dijelovi već postojećih kompanija koje se bave određenim inovativnim djelatnostima u cilju pospješivanja ne samo sopstvenih performansi, nego i pospješivanja generalno ukupne ekonomije. Treći segment čine takozvane komplementarne organizacije. Kroz rast i razvoj inovacionog ekosistema u Crnoj Gori prepoznali smo jedan broj subjekata čijim djelovanjem Naučno-tehnološki park može da ostvari mnogo bolju aktivnost i da ostvari svoje ciljeve. To su zapravo te organizacije sa kojima zajednički možemo da dođemo do mnogo boljih rezultata. Sada, vi ste predstavili otprilike koga vi očekujete sve da se prijavi. Kada oni, odnosno na koji način prvo to mogu uraditi, i kada ćete znati ko su prvi stanari? Zapravo, javni poziv je već otvoren za sve 3 kategorije. Prijavljivanje će biti dosta jednostavno jer je osmišljena platforma koja se nalazi na sajtu Naučno-tehnološkog parka, kroz čije popunjavanje svi zainteresovani subjekti mogu da iskažu interesovanje za ulazak, odnosno za sticanje statusa stanara Naučno-tehnološkog parka. Proces je dosta jednostavan. Popunjavanjem te aplikacije potencijalni aplikanti će se kvalifikovati za nešto što je sljedeća faza, to je pregovarački postupak, zbog toga što će svi oni imati različite aspiracije i iskazati neke svoje potrebe
kada su u pitanju infrastrukturna podrška koja se može obezbijediti u objektu naučno-tehnološkog parka do nekih soft usluga koje će naučno-tehnološki park pružati u svom redovnom radu i kroz svoje redovne aktivnosti. Da. Koliko tih prvih stanara dobijamo u ovom prvom krugu, ajde da se tako izrazimo, i šta su neki naredni koraci budući da su ovo vaši prvi pravi radni dani, iako kao institucije postojite već 4 godine? Ono što ne možemo sa sigurnošću da kažemo jeste broj ljudi, odnosno broj subjekata koji će se prijaviti. Interesovanje je zaista veliko. Mi smo juče održali prvi infodan na tu temu i ono što nas raduje jeste zapravo interesovanje koje je svakodnevno iskazuju različiti subjekti. Nešto sa čime možemo da računamo jeste otprilike da u naučno-tehnološkom parku može biti smješteno između 30 do 50 kompanija. Kažem da je to sad jako teško procijeniti upravo zbog toga što ne znamo kakva struktura kompanija, kakve potrebe će te kompanije iskazati, ali ono što mi najviše očekujemo jesu subjekti iz ove prve dvije grupacije, znači startup, spin-off kompanije i pravna lica koja će se baviti inovacionom djelatnošću. To su zapravo kompanije koje sprovode određene inovacione djelatnosti ili realizuju neke projekte koje za rezultat imaju inovacije. Dakle. Poziv je otvoren do 31. augusta, to je jako važno da napomenemo, znači do 31. augusta svi oni mogu da popunjavaju aplikacije i cijeli tim naučno-tehnološkog parka svim zainteresovanim stoji na raspolaganju zbog toga što želimo da im pomognemo da taj aplikacioni proces završe na najbolji i najkvalitetniji mogući način. Tako je, evo i ovo je svojevrstan način da se upravo prijava i promoviše i sami konkurs. Hvala vam najljepše što ste ovog jutra bili naš sagovornik. Hvala i vama.